Iako smo u onom predavanju kada smo započeli sa dinamikom dali neke, da kažemo, uvodne napomene i u vezi sa dinamikom materijalnog sistema, hajmo još jednom da se podsjetimo. Znači, materijalni sistem nije ništa drugo nego sistem materijalnih tačaka i u najopštijem smislu možemo razlikovati diskretni materijalni sistem i kontinuirani materijalni sistem. Pa evo da navedemo. Da navedemo ovu podjelu i da ukratko kažemo šta podrazumijeva. Znači, kada govorimo o diskretnom materijalnom sistemu, radi se u stvari o materijalnom sistemu sačinjenom od konačnog broja materijalnih tačaka koji su međusobno na nekim konačnim rastojanjima. Znači, konačan broj tačaka na međusobno konačnim rastojanjima. Međutim, ukoliko je neka oblast prostora, znači ograničena oblast prostora, ispunjena kontinuirano ili neprekidno raspoređenim materijalnih tačkama, kojih u tom slučaju smatramo da ima beskonačno mnogo, onda govorimo o kontinuiranom materijalnom sistemu. Znači, čak i taj kontinuirani materijalni sistem u smislu ograničene oblasti u prostoru, tačno definisanog volumena i zapremine, koji je raspoređen neprekidno masom, zovemo materijalnim tijelom. Znači, materijalno tijelo je upravo ovaj kontinuirano raspoređeni materijalni sistem ili kontinuirani materijalni sistem u smislu da je masa kontinuirano raspoređena, pri čemu smatramo tačaka je unutar te ograničene definisane zapremine beskonačno mnogo, a možemo smatrati da masa tog malog djelića materije u principu je beskonačno mala. Sam materijalni sistem može biti, da kažemo, sačinjen od materijalnih tačaka u smislu kako smo upravo definisali diskretni i kontinuirani sistem, ali možemo govoriti i o materijalnom sistemu sačinjenom od skupa materijalnih tijela. Mi se u mehanici, vidjeli ste na samom početku naše kursa mehanike, bavimo mehanikom krutog tijela u smislu da materijalno tijelo smatramo krutim ukoliko ono pod djelovanjem vanjskih sila ne mijenja svoj oblik i dimenzije. Znači, kruto tijelo nije ništa drugo materijalno nego materijalno tijelo, ali takvo tijelo koje pod djelovanjem vanjskih sila ne mijenja svoj oblik i dimenzije. Znači, naš materijalni sistem, vidjet ćete u nastavku kad pređemo na zadatke i budemo rješavali zadatke, će podrazumijevati i sistem sačinjen od određenog broja, znači, krutih tijela međusobno povezanih na određeni način. Kada je u pitanju također djelovanje sila na materijalni sistem, hajmo naznačiti da je osnovna podjela sila izvršena na način da sile dijelimo na spoljašnje i unutrašnje sile koje dejstvuju na dati sistem. Koje bi bile spoljašnje sile? Pa to su sve one sile kojima materijalne tačke ili materijalna tijela koje ne pripadaju razmatranom materijalnom sistemu dejstvuju na tačke ili tijela koje su unutar datog razmatranog sistema. Evo još jednom da ponovim, znači sve sile koje potiču od djelovanja tačaka ili tijela koje su izvan sistema, a kojim one djeluju na date materijalne tačke koji čine naš sistem koji razmatramo. I upravo suprotno tom govorimo i o unutrašnjim silama, a to su sile kojima tačke datog sistema, znači tačke ili tijela koji pripadaju jednom materijalnom sistemu, međusobno djeluju između sebe, znači kojim tačke ili tijela datog sistema dejstvuju jedne među drugim. Evo kako bi to mogli i da predstavimo. Neka je ovo taj naš materijalni sistem. Evo možemo uočiti neku
tačku sa masom M1 i neku tačku sa masom M2, pri čemu ove dvije materijalne tačke međusobno dejstvuju silama na način da na masu 2 dejstvuje sila koja potiče od praktično mase 1, kao što će i na masu 1 dejstvovati sila koja potiče od mase 2. Ili možemo da uočimo neku i tu tačku, evo značit ćemo je kao MI, i ovdje možemo da uočimo neku tačku pa da je označimo sa MJ, da malo još poopštimo ovu definiciju unutrašnjih sila. Pa i za ove dvije materijalne tačke možemo reći da na i tu tačku dejstvuje sila koja potiče od mase J ili od tačke J, i obrnuto da na masu J dejstvuje sila koja potiče od ove naše i te tačke. Generalno, koja je veza između ovih sila koje dejstvuju, kojim tačke sistema međusobno dejstvuju jedna na drugu? Evo, pogledajmo. Znači, to je ona tipična veza koju smo već definisali kao akciju i reakciju. Znači, sile su istog pravca intenziteta, samo su međusobno suprotno usmjerene. I ovo važi za svaku od tačaka materijalnog sistema, da tačke međusobno dejstvuju silama koje zadovoljavaju ovu relaciju. I odavde upravo slijedi bitna karakteristika, ili da kažemo karakteristike unutrašnjih sila koje dejstvuju na naš materijalni sistem. Šta ćemo mi u stvari dobiti? Vektorskim sabiranjem svih unutrašnjih sila, ukoliko važi ovaj princip akcije i reakcije, da su sile međusobnog dejstvovanja suprotnog smjera, a istog pravca intenziteta. Pa dobit ćemo upravo to da je glavni vektor unutrašnjih sila kao vektorski zbir svih unutrašnjih sila koje dejstvuju na praktično sve tačke materijalnog sistema, budući da se tako javljaju ovakvim parovima, u konačnom vektorskom zbiru će dati nulu. Znači, glavni vektor unutrašnjih sila jednak je nuli, kao što je i glavni moment, evo ovako da ga označimo, unutrašnjih sila kao suma momenata svih unutrašnjih sila u odnosu na proizvoljno izabran pol O također jednak nuli. Znači, važna karakteristika unutrašnjih sila, ukoliko govorimo o onom neizmjenjivom materijalnom sistemu, u smislu materijalnog sistema gdje tačke koje ga obrazuju između sebe ne mijenjaju rastojanja, znači bitna karakteristika je upravo ova, da je glavni vektor i glavni moment unutrašnjih sila datog materijalnog sistema jednak nuli. I vidjet ćete u nastavku naših predavanja, pozivat ćemo se upravo na ovu karakteristiku, znači unutrašnjih sila sistema, i koristiti ove relacije. A sad u nastavku pređimo na definisanje geometrije masa. Datog materijalnog sistema. U okviru, znači, čega ćemo definisati samu masu materijalnog sistema, znači pojam središta masa ili centra inercije materijalnog sistema i momenta inercije. Pa hajmo redom. Najprije da vidimo masa materijalnog sistema, na koji način je definisana. Evo, već i ova skica nam, jel tako, pomaže, gdje smo nekoliko tačaka materijalnog sistema predstavili, a onda možemo konstatovati da će ukupna masa sistema, znači ukupna masa sistema upravo je jednaka sumi masa pojedinih tačaka sistema kojih ukupno ima n, znači gdje ovo naše i od 1 do n ide. Ukupna masa materijalnog sistema, evo na koji je način, znači, definisana. S druge strane,
sama masa nije jedina karakteristika ili jedina, da kažemo, veličina koja će okarakterisati inercijska svojstva našeg sistema. Znači, važno nam je kako je ta masa raspoređena unutar, je li tako, nekog prostora, pa s tim u vezi evo i pojma središta masa, odnosno središte masa, ili drugačije ga možemo nazvati centar inercije. Znači, centar inercije materijalnog sistema. Upravo je položaj središta masa materijalnog sistema, da kažemo, ona karakteristika koju ćemo koristiti u opisivanju tog rasporeda masa za slučaj translatornog kretanja krutog tijela, pri čemu je, ukoliko uzmemo da smo centar inercije ili središte masa označili oznakom C, položaj centra mase bit će određen količnikom sume proizvoda pojedinih masa i vektora položaja svake pojedinačne mase, pri čemu je li ovu sumu proizvoda dijelimo ukupnom masom sistema. Znači, ovim vektorom određen je položaj centra inercije ili središta masa materijalnog sistema. Izgleda li vam poznato ova jednačina? A već ste je definisali u prethodnom kursu mehanike kojeg ste imali, znači u okviru statike, kao, da kažemo, položaj čega onog kad je u pitanju kruto tijelo. Položaj težišta, je li tako, krutog tijela. Znači, definitivno, na isti način na koji definišemo težište krutog tijela, uvodimo, je li tako, i definiciju položaja centra mase. A ukoliko, da kažemo, dati materijalni sistem analiziramo u odnosu na Descartov koordinatni sistem, očigledno, je li tako, da ovu vektorsku jednačinu možemo projektovati u pravcu Descartovi koordinatnih osa, pa dobiti tri skalarne jednačine. Kojim definišemo položaj centra inercije ili središta masa u Descartovim koordinatama. Evo, znači projekcije vektorske jednačine na Descartove ose i tri koordinate x, c, y, c, z, c kojim definišemo položaj središta masa. Kad smo već spomenuli težište, pa središte masa nije ništa drugo nego težište kada govorimo o krutom tijelu. Znači, težište kao pojam, znači, je uglavnom u vezi sa krutim tijelom i težište krutog tijela nije ništa drugo nego središte masa datog krutog tijela ili njegov centar inercije. A sam termin, da kažemo, pojam središte masa je ipak opštiji, širi nego težište, zato što naš materijalni sistem, kao što smo ovdje naveli, ne mora biti jel tako taj kontinuirani, u smislu kontinuirano, neprekidno raspoređene mase koja obrazuje materijalno tijelo, a koje uslovno smatramo i krutim, jel tako, tijelo. Znači, materijalni sistem može biti sačinjen od više tijela ili više materijalnih tačaka, može biti izmjenjiv i neizmjenjiv. Kad kažemo izmjenjiv materijalni sistem, smatramo, odnosno mislimo na materijalni sistem gdje tačke međusobno mijenjaju, jel tako, rastojanja, dok od neizmjenjivog sistema ta rastojanja ostaju nepromjenjiva. Pa prema tome sam pojam središta je, da kažemo, širi, jel tako, u tom nekom smislu, nego samo težište. Dobro, znači, nakon same mase, nakon pojma središta mase, sljedeći pojam koji uvodimo jeste moment inercije. Materijalnog sistema. I da vidimo najprije zašto uvodimo ovaj pojam i uopšte veličinu momenta inercije u karakterisanje, znači, kretanja materijalnog sistema. Evo da se podsjetimo one osnovne vektorske jednačine drugog Newtonovog zakona kao osnovnog zakona dinamike, gdje je tako očigledno da će kretanje koje će datoj materijalnoj tački
prouzrokovati sila F koja dejstvuje na datu materijalnu tačku, zavisi ti od mase koju tačka, jel tako, ima. Znači, ubrzanje će, da kažemo, biti utoliko veće ukoliko dejstvujemo većom silom na istu masu, ili ako razmatramo dvije tačke praktično različitih masa na koje dejstvuju iste sile, onda će, jel tako, veće ubrzanje imati tačka manje mase. Evo, ako na ovaj način definišemo, ista sila koja dejstvuje, jel tako, na manju masu, proizvešće veće ubrzanje. Ista sila koja dejstvuje na veću masu, datu konstantu dijelimo većim brojem, dobijamo kao količnik, jel tako, manji broj. Znači, masa kao mjera inercije datog sistema i upravo masu koju smo definisali na ovaj način i koristimo kao mjeru inercije pri translatornom kretanju sistema. Međutim, ako naš sistem vrši rotaciono kretanje, onda sama masa koja je uvijek definisana na ovaj način nije, da kažemo, jedina karakteristika koja će uticati na inerciju sistema pri rotacionom kretanju. I te kako će, znači, ta inercija sistema zavisiti i od načina na koji je ta masa raspoređena unutar nekog prostora. Znači, inercija zavisi i od oblika našeg tijela koji vrši rotaciju oko naznačene osi ili tačke. Iz tog razloga, moment inercije u stvari nije ništa drugo nego mjera inercije materijalnog sistema pri rotaciji. Znači, masa je mjera inercije pri translatornom kretanju, ali pri rotaciji to više nije masa, nego moment inercije. Pa najprije da vidimo da moment inercije materijalnog sistema možemo definisati u odnosu na, ajde kažemo ovako, u odnosu na pol, u odnosu na osu i u odnosu na ravan. Znači, moment inercije nekog materijalnog sistema možemo definisati u odnosu na pol, u odnosu na osu i u odnosu na ravan. I zavisno, jel, u odnosu na tog na šta definisimo dati moment, imamo i odgovarajuće nazive. Pa će moment inercije u odnosu na pol biti polarni moment inercije i u opštem smislu moment inercije, evo, označavamo velikim slovom i, može pisano, može štampano, znači sve jedno je, možemo i štampano slovo i naznačiti, naznačavamo u odnosu na šta ga računamo, moment inercije u odnosu na neki pol o, definišemo sumom proizvoda masa datog sistema, kojeg u opštem slučaju može biti od 1 do n, i kvadrata rastojanja date mase od pola za koji računamo moment inercije. Moment inercije kojeg računamo u odnosu na datu osu nazivamo aksijalni moment inercije. I evo, neka. U najopštijem smislu ta naša osa za ovo ovdje definisanje bude neka osa Z, pa će aksijalni moment inercije po definiciji biti slično kao i ovaj prethodni koji smo napisali. Pogledajte, opet suma proizvoda masa i kvadrata rastojanja, ali u ovom slučaju od ose Z, pri čemu tačaka sistema opet ima od 1 do n. A moment inercije u odnosu na ravan zovemo planarni moment inercije. I evo, neka tu ravan označimo sa ovim velikim slovom pi, znači neka ravan pi, pa će moment inercije u odnosu na tu ravan biti suma proizvoda masa i kvadrata rastojanja tih masa od date ravni, znači r i pi pa na kvadrat. Ovo su, da kažemo, opšte definicije momenta inercije materijalnog sistema računatog u odnosu na pol, osu i ravan. Očigledno je li tako da je jedinica za moment inercije, ako pogledamo šta množimo, masu kilograma sa kvadratom rastojanja, znači metara na kvadrat, možemo to ovako zapisati. Znači, jedinica za moment inercije, kilogram metara kvadratnih.
ove izrazi koje smo napisali važi, znači izrazi važe za naš materijalni sistem sačinjen od nekog konačnog broja tačaka. Vidimo da smo zapisali da tih naših i tačaka imamo od 1 do n. Međutim, ako govorimo o ovom našem kontinuiranom materijalnom sistemu, kod kojeg je unutar neke zaprimene, ali masa raspoređena kontinuirano, onda u principu kažemo da broj tačaka takvog sistema teži beskonačnosti, imamo ih beskonačno mnogo, a masa svake tačke je u tom slučaju beskonačno mala, znači teži nuli. Pa će granična vrijednost bilo kog od ovih izraza, evo možemo se fokusirati na aksijalni moment inercije, znači aksijalni moment inercije. I sad govorimo upravo o onom našem homogenom krutom tijelu. Znači, kruto tijelo je materijalno tijelo koje ne mijenja svoj oblik pod djelovanjem vanjskih sila i ono predstavlja kontinuirani materijalni sistem. Znači, moment, aksijalni moment inercije za kruto tijelo će biti ništa drugo nego granična vrijednost ove naše sume za slučaj da broj tačaka, kao što smo već napisali, teži beskonačnosti, a masa i te tačke teži nuli. Znači, za kruto tijelo mi imamo u stvari graničnu vrijednost ove sume pod navedenim uslovima, a koja prelazi u integral r na kvadrat dm i ovaj integral u opštem slučaju računamo po čitavoj zaprimini tijela, budući jeli, da nam je masa raspoređena unutar neke zaprimine. Ovo, kažem, važi u najopštijem slučaju, a vidjet ćete kad budemo radili zadatke, primjere, već sutra možda da ispratimo, odnosno da ovaj teorijski dio gradiva ilustrujemo karakterističnim primjerima krutih tijela koje ćemo najčešće u stvari imati u zadacima koje budemo radili iz materijalnog sistema, a to su disk, puni disk, znači kružni i šuplji disk, prsten, znači tijelo prstenastog oblika kojeg u stvari smatramo masom raspoređenom po obimu, zatim štap, kao također materijalni sistem s kontinuirano raspoređenom masom, pri čemu to tijelo, tu taj raspored mase smatramo linijskim rasporedom. Znači, za te neke karakteristične primjere vidjet ćete i kako primjenjujemo ovu našu osnovnu jednačinu. Dobro, znači za kruto tijelo važi ova relacija. I hajmo još u nastavku da pogledamo za materijalni sistem kako definišemo, znači, aksijalne momente inercije u odnosu na Descartove koordinatne ose. Pa ćemo ovako, znači, uzeti za Descartov koordinatni sistem x, y, z sa ishodištem u tački O, neki opšti slučaj, evo, materijalnog sistema ograničenog na ovaj način i uočit ćemo i tu tačku, evo, neka je ovo ova naša i ta tačka sistema, pri čemu hajmo naznačiti i da ova naša i ta tačka ima i odgovarajuće Descartove koordinate. Ovako ćemo to uzeti. Vektor položaja ove naše i te tačke u odnosu na ishodište koordinatnog sistema je ovaj ovdje vektor Ri. Znači, vektor položaja tačke Ri u odnosu na ishodište. A mi hoćemo da odredimo aksijalne momente inercije u odnosu na x, y i z osu. Ili OX, OY i OZ osu. Evo, naznačili smo i ovu referentnu tačku ishodište našeg sistema. Čemu će biti jednak aksijalni moment sistema za osu X? Pa ništa drugo nego suma proizvoda masa sistema i njihovog rastojanja od ose X. Evo, ovako ćemo to naznačiti, RIX na kvadrat. A
A onda ćemo na ovoj skici uočiti koje je to u stvari rastojanje naše mase, mislimo na ono najkraće rastojanje. To neće biti ništa drugo nego dijagonala ove plohe ovog našeg paralelopipeda spuštena iz tačke praktično okomito na osu x. Znači ovaj ovdje crveni pravac je naše rastojanje rix. Vidimo, ova ovdje prednja ploha, njena dijagonala je upravo znači najkraće rastojanje tačke od ose x. A vidimo da ovo rastojanje kako možemo definisati? Preko kojih koordinata? Koje su ovo dvije koordinate tačke? Ništa drugo nego z i y, jel' tako, koordinata. Znači, ove dvije koordinate definisat će naše rastojanje r, pa ćemo navesti u ovom ovdje izrazu suma mi, a kvadrat dijagonale znamo da je zbir kvadrata na katetama. Evo, znači, aksijalnog momenta inercije sistema za osu x. I sad analogno ovom, hajmo naći za osu y, pa evo, znači, najkraće rastojanja tačke od ose y. I vidimo, je li tako, da je za definisanje ovog rastojanja sad u igri x koordinata i opet ova z koordinata da je podvučem. Znači imat ćemo sumu m i r i y kvadrat, što nije ništa drugo nego m i, a sad je dijagonala, je li, zbir kvadrata nad katetama x i kvadrat z i kvadrat. I za osu z, evo ja sam već napisala ovaj opšti obrazac za aksijalni moment inercije, a na skici, evo plavim da prikažemo, rastojanje tačke od ose z, bit će ovo ovdje, i očigledno je li tako u funkciji x i y koordinate, znači ovaj pravougli trougao sa katetama x i y i će definisati i ovu dijagonalu r i z, pa ćemo imati sumu m i x i kvadrat y i kvadrat gdje i ide od 1 do n. Evo aksijalnih momenata za tri Descartove koordinatne ose. A hajmo sad sabrati ova tri aksijalna momenta. Kad saberemo, je li tako, ove desne strane naših jednačina, očigledno, je li, u svakoj sumi figuriše masa, pa masa može kao onaj zajednički koeficijent ispred zagrade, a da praktično ovaj zbir kvadrata napišemo, pa evo, za x osu imamo koordinate y i z, za y osu x i y koordinate i za z osu x i, molim, ovdje, da, to je ova, napisala sam, jel tako, y, ovdje mijenjamo. Vidim da mi jedan nedostaje već u ovoj ukupnoj sumi, to je ova, znači z i. I posljednja, x plus y i kvadrat. I sad je li tako očigledno? Danas se svaka koordinata pojavljuje po dva puta, pa ovo možemo napisati kao dva puta suma od m i x i kvadrat, y i kvadrat, z i kvadrat, gdje naša suma ide od 1 do n. Znači svaka koordinata je dva put u ovom izrazu, evo dvojke ispred zagrade. A sad pogledajmo čemu nam je jednak polarni moment inercije ovog našeg sistema računatog za pol O ili tačku O. Evo opštih izraza, šta smo rekli? Kad računamo moment materijalnog sistema za pol, sumiramo proizvode masa i kvadrate rastojanja masa od pola. A u našem slučaju masa je na rastojanju, je li tako, RI od pola.
Znači imamo, ovako možemo navesti, pri čemu je ovaj naš vektor kao prostorna dijagonala prikazanog našeg paralelepipeda ništa drugo po svom intenzitetu, odnosno kvadrat, jel tako da te prostorne dijagonale nije ništa drugo nego suma kvadrata, odnosno suma kvadrata koordinata x, i, y, i, z, i. Znači možemo ovdje navesti suma m, i što množi evo u zagradi, zbira kvadrata, ove tri koordinate, u pravcu osa Descartovog koordinatnog sistema. Pa sad kad se vratimo na ovu jednačinu koju smo imali, šta u stvari konstatujemo? Da izraz pod sumom nije ništa drugo nego naš polarni moment inercije. Znači, iz ovog izraza nam slijedi da je zbir aksijalnih momenata inercije za ove tri Descartove koordinatne ose međusobno okomite, ništa drugo nego dvostruki polarni moment inercije računat za tačku O u kojoj se ove tri ose u stvari sjeku. Jel tako? Znači tačka O kao sjecište naših koordinatnih osa ili ishodište koordinatnog sistema. Znači važna nam je ova relacija i nju ćemo u nastavku praktično koristiti. Izraze smo pisali za materijalni sistem, znači onaj materijalni sistem u opštem smislu, a ukoliko bi opet prešli na kruto tijelo, navili bi da je moment inercije krutog tijela u odnosu na osu x, analogno jel, ovom ovdje izrazu, u stvari integral od zbira kvadrata koordinata y i z množenog diferencijalom mase, pri čemu integralimo po ukupnoj zapremini v. I tako za y osu, integral koji nam koordinate trebaju, x i z puta diferencijal mase i za z osu imali bi integral x kvadrat plus y kvadrat dm i puta ovaj naš diferencijal mase, naravno po ukupnoj zapremini v. Integralimo. Znači, ukoliko govorimo o krutom tijelu, važe ovi izrazi za računanje aksijalnog momenta inercije za date tri koordinatne ose. I hajmo još da uvedemo pojam poluprečnika inercije. Znači, poluprečnik inercije, šta bi to bilo? Evo, opet ćemo uočiti materijalni sistem ukupne mase M. A onda reći da moment inercije ovog našeg materijalnog sistema u odnosu, pa recimo u odnosu na osu Z, da određujemo dati moment inercije, možemo iskazati i u vidu proizvoda poluprečnika inercije za osu z, tačnije kvadrata poluprečnika za osu z i mase našeg materijalnog sistema. Znači, moment inercije sistema u odnosu na osu z može se iskazati na ovaj način, pri čemu je poluprečnik inercije u stvari količnik iz korijen iz količnika momenta inercije sistema za osu z i ukupne mase sistema. A šta bi u stvari bio ovaj poluprečnik inercije? Pa to je u stvari rastojanje od date ose, pa hajmo ovako da to prikažemo, rastojanje od ose z na kojem treba koncentrisati ukupnu masu našeg sistema tako da inercija ili moment inercije date koncentrisane mase bude jednak momentu inercije našeg materijalnog sistema za istu osu z. Znači, moment inercije
materijalnog sistema jednak je, s druge strane, momentu inercije koncentrisane mase. Ovo bi bio, znači, moment inercije. Na rastojanju rho od ose z. Znači, moment inercije za osu z, koncentrisane mase na rastojanju rho z od date ose. Znači, šta je polupračnik inercije? Pa evo, skicu gledamo i definišemo. Rastojanje u odnosu na osu na koje treba koncentrisati ukupnu masu sistema tako da moment inercije koncentrisane mase za datu osu bude jednak momentu inercije čitavog sistema za istu osu, a što smo interpretirali na ovaj način. Zapamtimo i ovaj pojam poluprečnika inercije, znači rho z nam je poluprečnik inercije, jer ćemo i njega koristiti u zadacima koje ćemo, jeli, u nastavku raditi iz ove oblasti dinamike materijalnog sistema. Znači, javit ćemo se u zadacima, pozvaćemo se na ovo o čemu smo sad govorili. Dobro, i na ovaj način, evo, definisali smo neke osnovne pojmove kada je u pitanju geometrija masa. Šta je to masa sistema, šta je to centar inercije, odnosno središte masa sistema, na koji način ga određujemo. Vidjeli smo da važe one relacije koje su važile za određivanje težišta tijela. I konačno, šta su to momenti inercije? Znači, uočili smo da moment inercije kao mjeru inercije tijela koja nam je važna za rotaciono kretanje tijela možemo odrediti u odnosu na pol, osu i ravan, pri čemu ćemo najčešće, vidjet ćete opet u zadacima koji budemo radili, koristiti te aksijalne momente inercije i polarni moment inercije, pri čemu nam je relacija koju smo naveli važna. U nastavku ćemo, jeli, uraditi sad što nam slijedi definisanje momenta inercije za osu koja je paralelna nekoj drugoj osi, takozvanu Heigensteinerovu teoremu. Vama možda zvuči poznato, jeste li radili o otpornosti materijala. Znači, ja vjerujem da je većina u stvari sad ovih pojmova koje ovdje i danas praktično izlažemo već poznati iz otpornosti, ali evo sad ćemo na neki način definisati blisko ovom našem kursu mehanike.